Uvaženi gledaoci, pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ivana Drobnjak, ovo su vijesti dana. Još dva pacijenta preminula od koronavirusa, 67 novo zaraženih. Trenutni broj aktivnih slučajeva infekcije novim koronavirusom u Crnoj Gori iznosi 2038. Svi koji su se testirali na koronavirus, rezultate testa moći će da provjere putem novog elektronskog servisa, kazao za Novo M direktor Fonda za zdravstveno osiguranje. Do novog momenta kada u institutu budu gotovi nalazi, naš pacijent ima mogućnost da preko ovog servisa ima i uvid rezultata. Crnogorski bezbjednostni sistem odlučno i efikasno odgovara svim prijetnjama, pa i onima usmjerenim ka destrukciji države i institucija, poručio direktor uprave policije. Nikome nećemo dozvoliti da ugrozi vitalne vrijednosti zajedništva svih njenih građana. Broj zaraženih u svijetu skoro 17 miliona, najviše u SAD-u. Trump tvrdi da je lijek protiv malarije odbijen kao moguće sredstvo protiv COVID-19 samo zbog toga što je on sugerisao. To su preporuke mnogih ljudi, uključujući i ljekare. U Centralnom dnevniku priča kako muzičari, ali i Podgoričani, reaguju na zabranu igre i plesa u lokalima. Ja niti plešem, niti igram u lokalima, tako da me to ne interesuje. Neću izlaziti u lokal, pošto nema igranja i plesanja. Sjutra sunčano i veoma toplo, čak do 41 stepen. Još dva smrtna slučaja od koronavirusa u Crnoj Gori. Riječ je o pacijentima iz Rožeja i Plava. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjeg presjeka završile PCR analizu 608 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je 67 rezultata bilo pozitivno. Ukupan broj aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori trenutno iznosi 2038, nakon što je od jučerašnjeg presjeka registrovano još 67 osoba pozitivnih na koronavirus. Novoboljeli su sa teritorije opštine Podgorica, njih 20, teritorije opštine Nikšić, njih 11, iz Pljevalja 8, Bijela Polja 7, Berana 6, Kotora i Plužina po 4, Bara i Rožaja po 2, te iz Plava, Herceg Novog i Ucinja po jedan novootkriveni slučaj. Prijavljena su dva smrtna ishoda kod pacijenata iz Rožaja i Plava, pa je ukupan broj potvrđenih smrti od početka juna 38, a od početka godine 47. Od infekcije su se oporavila 92 pacijenta, tako da je ukupan broj oporavljenih od 14. juna 616. Hospitalizovanih je 197. Respiratora nam ne nedostaje. U toku je distribucija njih 100. Najavljeno je još 50 respiratora koji su donirani od strane Ujedinjenih Arapskih Emirata. Oni neće biti distribuirani, već će biti lagerovani u vojnim magazinima i biti pripremljeni za eventualno formiranje privremenih bolnica. Iz Instituta za javno zdravlje smatraju da će proći još neko vrijeme dok Crna Gora ne otvori granice sa Srbijom. S obzirom na nivo obolijevanja, ali činjenicu da se polako evidentno vidi smanjenje broja novooboljelih kako kod nas, tako i u Republici Srbiji. Čini mi se da će proći još neko vrijeme dok se granice definitivno ne budu otvorile i omogućio se neki normalan, kakav takav saobraćaj, razmjena ljudi, roba i usluga. Upitani zašto dječje igraonice rade dok su vrtići zatvoreni, iz instituta pojašnjavaju. Za razliku od vrtića u kojima djeca borave u cilju obrazovanja prije svega, a onda i vaspitanja i čuvanja, igraonice su opcione. U igraonice niko ne mora da ide. U igraonice, ako roditelj vodi dijete, on mora da bude svjestan rizika kojim ga izlaže. O otvaranju vrtića još je, kažu iz IJZ, rano da se govori. Svi koji su se testirali na koronavirus, rezultate testa moći će da provjere putem novog elektronskog servisa od danas, kazao je u razgovoru za Novo M direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Sead Čirgić. Na ovaj način zaposleni u Institutu za javno zdravlje bit će u mnogome rasterećeni.
Elektronski servis COVID-19 putem kojeg će oni koji su se testirali na koronavirus moći da dobiju rezultate danas je počeo sa radom. Prema riječima direktora Fonda za zdravstveno osiguranje Seada Čirgića, ovaj servis je još jedan veliki korak u digitalizaciji zdravstvenog sistema Crne Gore. Servis je namijenjen osiguranicima koji su se testirali na prisustvo virusa COVID i omogućava im pravovremenu i najbržu moguću informaciju, dakle onog momenta kada u institutu budu gotovi nalazi, naš pacijent ima mogućnost da preko ovog servisa ima i uvid rezultate. Čirgić dodaje da će ovaj servis smanjiti opterećenje Instituta za javno zdravlje, ali i zdravstvenog sistema uopšte. Znate da svi testirani pacijenti sa nestrpljenjem iščekuju rezultate testiranja i zbog toga vrlo često zaposleni u institutu imaju telefonske pozive. Na ovaj način, a vidimo da je posljednjih dana veliki broj testiranja, rasteretit ćemo zaposlene instituta od tih telefonskih poziva. Već nekoliko godina unazad zakazivanje pregleda vrši se elektronskim putem. Ovaj način zakazivanja dao je brojne benefite, kaže Čirgić, prije svega u smanjenju kontakata, što je dobro došlo u periodu korona krize. Do sada imamo gotovo 3 miliona posjeta samom portalu i rekao bih da zahvaljujući svim tim servisima spriječeno je preko 400.000 kontakata, prije svega između ljekara i pacijenata. Čirgić je pozvao osiguranike da sve što mogu obavljaju putem e-servisa radi svoje te radi sigurnosti medicinskog osoblja. Ambasadori zemalja članica Evropske unije na današnjem sastanku predložili su da Crna Gora i dalje bude van liste zemalja kojima je dozvoljeno putovanje u Evropsku uniju, saznaje televizija Crne Gore u Briselu. Na ažuriranoj listi nema novih zemalja niti bilo koje države sa Zapadnog Balkana. U narednim minutima prelazimo na ostale teme. Uprkos brojnim izazovima, uprava policije obezbijedila je stabilan javni red i mir, poručio je prvi čovjek policije Veselin Veljović na godišnjoj preskonferenciji. Svima koji pokušavaju da stvore ambijent nestabilnosti i osjećaj nesigurnosti kod građana poručuje da neće imati uspjeha. I pored pritisaka sa različitih adresa, crnogorski bezbjednosni sistem odlučno i efikasno odgovara svim prijetnjama, pa i onima usmjerenim ka destrukciji države i institucija, pokazujući da je dorastao aktualnim izazovima, kazao je na godišnjoj preskonferenciji direktor uprave policije Veselin Veljović. Podsjeća s tim u vezi da zakon mora biti jednak za sve. I naglašavam da ćemo državu štititi od svih onih koji na bilo koji način na nju atakuju i da nikome nećemo dozvoliti da ugrozi vitalne vrijednosti zajedništva svih njenih građana. Djelujemo odlučno i efikasno u slučajevima kada je u pitanju zaštita ugleda i simbola naše države, te su svi slučajevi napada sa pažnjom istraženi i odgovorni suječeni sa posljedicama takvog nezakonitog postupanja. Procenat rasvjetljenosti krivičnih dijela po nepoznatom izvršiocu u minuli godinu iznosi, kaže Veljović, nešto preko 80%. Dodaje da je od jula prošle do jula ove godine počinjeno 19 ubistava, od kojih je 17 rasvjetljeno. 4 ubistva se dovode u direktnu vezu sa organizovanim kriminalnim grupama i njima bliskim licima. Rasvjetljena su i 3 ubistva iz prethodnog perioda, koje su posljedica djelovanja organizovanih kriminalnih grupa. Efikasna akcija policije i specijalnog tužilaštva i rasvjetljavanje ubistva koje se dogodilo prije nekoliko dana na području Zete rezultiralo je hapšanjem izvršilaca tog teškog krivičnog djela i potvrdilo institucionalnu snagu i kapacitete crnogorske policijske organizacije. Protiv bezbjednosno interesantnih lica podnijeto je, kaže direktor uprave policije, oko 3000 krivičnih i prekršajnih prijava. Preventivnim i represivnim mjerama u 5 akcija spriječene su likvidacije visokopozicioniranih članova organizovanih kriminalnih grupa, pripadnika tih grupa i njima bliskih lica. Također, 8 članova kriminalnih grupa je lišeno slobode po crnogorskim međunarodnim potjernicama u inostranstvu. Kontinuirano i efikasno se borimo protiv kriminalnog djelovanja i pripadnici kriminalnih grupa su predmet stalnog interesovanja policije, a bavljanje nezakonitih radnjama neće proći nekažnjeno. Uprava policije sprovela je značajan broj akcija na nacionalnom i međunarodnom nivou usmjerenih na sprječavanje krijumčarenja narkotika. Sprovedenim istražnim radnjama u 1316 pojedinačnih zaplena na teritoriji Crne Gore oduzeta je 1,1 tona različitih vrsta narkotika, a odgovorni za ove kriminalne aktivnosti su sankcionisani. Učestvovali smo u 6 policijskih akcija na međunarodnom nivou, koje su rezultirale zaplenama oko 10 tona
opojnih droga van teritorije Crne Gore, od čega je oko 8 tona kokaina. Veljović je na konferenciji podsjetio i na izuzetan doprinos uprave policije u zaštiti javnog zdravlja stanovništva. Javna okupljanja koja su se održavala u novonastalim okolnostima i pored činjenice da su bile u režimu određenih ograničenja, suštinski su predstavljala stvarni rizik za širenje koronavirusa, te je policija istrajno vršila svoju funkciju i primjenjivala ovlaštenja data zakonskim propisima u odnosu na sve neodgovorne pojedince, pa i one iz redova Srpske pravoslavne crkve. Brojni napadi i manipulacije koje su konstruisane u javnosti i uperene protiv policije, njenih pripadnika i njihovih porodica, neće nas spriječiti da svoj posao i dalje obavljamo savjesno, profesionalno i zakonito. U vrhu prioriteta policije ostaje rasvjetljavanje slučajeva napada na novinare, medije i njihovu imovinu, dok se medijskim radnicima sugeriše da preuranjena objava informacija i podataka može značajno ugroziti operativne aktivnosti i ukupne rezultate policije. Bezbjednosni izazovi su aktuelni i danas. Tako da svima onima koji pokušaju stvoriti ambijent nestabilnosti i osjećaj nesigurnosti kod građana poručujem da neće imati uspjeha, jer je naša volja postojana, a odlučnost neupitna. Crnogorska policija će, zaključuje Veljović, u svim situacijama zakonito, energično, profesionalno i jedinstveno reagovati kako bi obezbijedila dosljednu primjenu zakona, sačuvala mir i spokoj svake porodice i svih građana. Aktualnosti Skupštine, penzijski sistem Crne Gore predstavlja važan dio njenog ekonomsko-finansijskog i sistema socijalne sigurnosti, kazao je ministar rada i socijalnog staranja Kemal Purišić, predstavljajući u parlamentu izmjene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, dok iz opozicije smatraju da je neodrživ, iz vladajuće koalicije poručuju da donosi brojne benefite. Izmjene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju trebalo bi da obezbijede veću stabilnost i održivost penzijskog sistema, kaže ministar rada i socijalnog staranja Kemal Purišić. Između ostalog, predloženo je postepeno ukidanje posebnih uslova penzionisanja, pa će svi osiguranici ostvarivati pravo na penziju po opštim uslovima. Predlaže se da se za ispunjenje uslova za sticanje prava na penziju uzima u obzir staž osiguranja, odnosno periodi provedeni na radu za koje su plaćeni doprinosi za penzijsko i invalidsko osiguranje, dok se za određivanje visine penzije uzima u obzir pored staža osiguranja, u stvari uzima u obzir penzijski staž koji pored staža osiguranja i sadrži i posebni staž na koji nijesu plaćeni doprinosi za penzijsko i invalidsko osiguranje. Za lica koja po važećem zakonu pravo na penziju ostvaruju sa 40 godina staža osiguranja, propisuje se i starosna granica od 61 godinu života. Predložen je i drugačiji obračun penzija. Da se iz obračunskog perioda izračuna visine penzije do 2030. godine isključe zarade, odnosno osnovice osiguranja iz jedne četvrtine perioda staža osiguranja koje su za osiguranike najnepovoljnije. Za najniže penzije predloženo je povećanje od 13%, počev od 1. januara 2020. Iz vladajuće koalicije kažu da zakon donosi brojne benefite. Riječ je, kako poručuju, kvalitetnom dokumentu koji će unaprijediti položaj penzionera. Da je ovo jedan od najznačajnijih zakona koji će građani direktno da osjete i koji im direktno garantuju benefit. Ova rešenja su, kao što oni kažu, isključivo rezultat socijalnog dijaloga i kompromisa postignutih između sindikata i predlagača zakona, a predlagač je vlada, odnosno smetalo to nekom ili ne vladajuća većina. Ovaj zakon prema mišljenju opozicije nije održiv i diskriminatorski. S jedne strane se znači šalje poruka kako će ljudi da idu mlađi u penziju nego što je prije bilo, pa će penzija da bude viša jer se sada obračunava tako što se 25% staža koji je najnepovoljniji ne uzima u obzir, naravno stvarajući se diskriminacija prema svim onima koji su prethodno pošli u penziju, možda 30. decembra 2019. da bi se ovi budući novi penzioneri što bolje animirali. Iz vlade poručuju da je predloženo i da osiguranik koji je pravo na penziju prvi put ostvario 1. januara ove godine, do dana stupanja na snagu ovog zakona, ima pravo da mu se na njegov zahtjev ponovo odredi penzija uz isključenje jedne četvrtine najnepovoljnijih godina iz obračuna visine penzije ukoliko zahtjev podnese do kraja ove godine.
Svako demokratsko društvo koje baštini građanske i evropske vrijednosti, a Crna Gora to svakako jeste, teži da svojim građanima obezbijedi najviši nivo političke participacije u najkvalitetnijim uslovima, poručio je predsjednik Skupštine Ivan Brajović. Nedostatak opozicionog kapaciteta za politički dijalog onemogućio je dodatno unapređenje krovnog zakona, onog o izboru poslanika i odbornika, za koji je potrebna dvotrećinska većina poslanika u parlamentu. Vjerujem da će građani dati najbolji odgovor na izborima 30. augusta na naizgled paradoksalnu situaciju da oni koji imaju primjedbe na postojeće zakone u stvari ne žele da ih mijenjaju. Državna izborna komisija uputila je Nacionalnom koordinacionom tijelu nacrt preporuka za bezbjedno održavanje izbora i očekuje da će NKT u toku dana dati svoje mišljenje, kazao je za pobjedu Aleksa Ivanović, predsjednik DIK-a. Ivanović je rekao da će komisija odmah, nakon što dobije mišljenje NKT-a, početi izradu konačnog epidemiološkog uputstva za bezbjedno održavanje izbora. Prelazimo na vijesti iz regiona. Prema posljednjim podacima u Srbiji od koronavirusa zaraženo 24.892, dok je do sada preminulo 558. Porodice osoba koje se nalaze na odjeljenju intenzivne njege u COVID bolnicama o stanju pacijenata jedino mogu da se informišu telefonom. Linije koje su za to namijenjene uglavnom su zauzete. Detaljnije u prilogu kolega sa Nove S. Oni koji žele da saznaju u kakvom su im stanju članovi porodice, a koji leže u COVID bolnicama na odeljenjima intenzivne nege, moraju da se naoružaju strpljenjem. Linije koje su otvorene po svega sat ili dva dnevno, često imaju isti zvuk. I dok nezadovoljstvo građana raste zbog blokiranih linija, struka apeluje da se prilikom poziva članovi porodice strpe. Molimo i da se rodbina organizuje, da praktično za svakog pacijenta interesovanje pokaže jedna osoba da bismo mogli postići informacije, dati informacije i za druge hospitalizovane pacijente. Građani su, kažu, pomalo i oguglali na telefonske linije državnih institucija, koje nije ni pandemija uspjela da odblokira. Zna trajati po 2-3 sata nekada da trajanje toga da bi dobio neku informaciju. Ove bolesti, svi smo nervozni, pa nemamo vremena za čekanje. Sad, a oni drugi su i oni nervozni zato što nas ima mnogo koji izražimo. Ni o bilo čemu nemamo informacije. Uopšteno, za sve. Ove godine ni za što nemamo. Bukvalno informacije nemamo ni za što. Kako se osjećate zbog toga? Užasno, kako se osjećam. Osjećam se kao da sam oca za žišanje, iskreno. Kako funkcionišu? Fenomenalno. Živimo u uređenoj zemlji. Sve funkcioniše fenomenalno. Ironično? Ne, ozbiljno sam. Sa druge strane, struka brani struku. Na ulicama Beograda naišli smo i na zdravstvene radnike koji za svoje kolege, kažu, imaju opravdanje. Zato što ljudi rade, nemaju baš mogućnosti da se jave kad god neko pozove. Po 8 sati u onom skafanderu, oni su mokri do gole kože posle toga. Mislim da se ne ceni to dovoljno. Poslednji podaci pokazuju da je trenutno u bolnicama širom Srbije hospitalizovano 4531 osoba. Lekari pozivaju građane da strogo poštuju mere prevencije, jer je to, kako su rekli, jedini način da se spreči širenje zaraze. Anita Ikanović, Televizija Nova. U Hrvatskoj je od koronavirusa do sada zaraženo 4.993, dok je do sada preminula 141 osoba. Odnedavno je građanima te zemlje dostupna aplikacija Stop COVID-19. Mnogi se pitaju čemu služi i kako se koristi, ali i zadirali u privatnost pojedinaca. Prilog kolega sa N1 iz Zagreba. Da, nakon predstavljanja COVID aplikacije, među građanima više skeptika nego onih koji misle da je korisna. Hoćete skinuti aplikaciju za COVID na mobil? Mali slučaj, da. Ma dajte moj. Pa ako bi dovoljno skinula, znači da sam pristan to da me prate ovoga. Pa sumnjam da je anonimno. Naravno da hoću, da. Mislite da je korisna i da može pomoći? Ako zaista ljudi to rade, pomoći će. E sad, nada je u tome da
da ljudi zaista to poštuju i da rade, da, da skinu. Da bi imala efekta, mora iskinuti najmanje 60% građana. Aplikacija je anonimna i ne prati kretanje, tvrdi Ministarstvo zdravstva. Mobitel izmjenjuju takozvane ključeve, a kada netko oboli od COVID-a, od liječnika dobiva kod kojeg unosi u aplikaciju, nakon čega bliski kontakti dobivaju obavijest kolika je opasnost za zarazu i što učiniti. Prva razina, to je u stvari visoki rizik. Ta razina visokog rizika nastojali smo napraviti presliku praktički definicije bliskog kontakta. Znači, bliski kontakt je kada je osoba koja je zaražena na 2 metra, a vi ste s njom u kontaktu 15 i duže minuta, pri čemu je taj još kontakt bio unutar 48 sati. Slične aplikacije već postoje u 10 zemalja Europske unije. Prednost aplikacije je što je interoperabilna sa sličnim aplikacijama i zemalja Europske unije. To znači da kada turisti dođu u Hrvatsku ili hrvatski građani odu u zemlje EU, aplikacija i dalje skuplja kontakte. Njemački građani dosad su je najviše preuzeli više od 16 milijuna puta, no to nije dovoljno i nije bilježila kontakte Apple korisnika kada aplikacija nije bila upaljena u pozadini. Od instaliranja aplikacije negdje oko 650-660 ljudi je, znači, obavijestilo druge da su pozitivno testirani. To je jako mali broj. U prosjeku u Njemačkoj u zadnjih mjesec dana imamo negdje oko 400-500 novih slučajeva zaraze. Aplikacija radi samo ako je čitavo vrijeme uključena Bluetooth opcija na mobitelima, ali postoji opasnost od lažne uzbune, na primjer vozila u prometnoj gužvi. Da li ste vi mogli od njega pokupiti virus korone? Ako su prozori zatvoreni, definitivno ne. Čak ni ne postoji način zapravo. Tako da po meni može čak biti stan do stana, ako nisu betonski zidovi. To je alat koji može pomoći, ali to nije ključni alat. Na svom je telefonu već ima premijer Plenković. Jesu, već su mi instalirali. Jesu, ili radi? Za sada ne radi ništa posebno, ali sinoć tek. Sinoć. Oporba ne zna što bi njemu pomogla i misle da je to nastavak propalog pokušaja nadziranja samoizoliranih s početka korone. Meni recimo ne treba aplikacija da zaključim da je predsjednik vlade bio u bliskom kontaktu sa nekoliko zaraženih osoba na teniskom turniru u Zadru, pa ne vidim što bi aplikacija dodatno njemu pomogla. Mislim da su opet malo zaigrali i da ih treba spustiti na zemlju. Paralelno sa Stop COVID aplikacijom i dalje je u funkciji Andrija, asistent koji pomaže detektirati rizik zaraze. Nema javnih podataka da ikome pomogao, a za novu aplikaciju tek će trebati proći tjedni i mjeseci da bude korisna. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Broj zaraženih od koronavirusa u svijetu dostigao je skoro 17 miliona, a od posljedica zaraze preminulo je 664 hiljade ljudi. Najviše zaraženih i preminulih je i dalje u SAD-u, koje su zabilježile 1592 smrtna slučaja u jednom danu, što je najgori bilans u posljednja 2,5 mjeseca. Broj zaraženih ponovo je skočio poslije 2 dana blagog pada, pa je u posljednja 24 sata zabilježeno više od 60.600 novih slučajeva. Ukupno u SAD-u je potvrđeno blizu 5 miliona slučajeva, dok je od posljedica virusa preminulo više od 152 hiljade ljudi. Američki predsjednik Donald Trump ponovo je stao u odbranu upotrebe lijeka hidroksihlorokina za borbu protiv virusa korona, čime se usprotivio mišljenju zvaničnika kriznog štaba. Trump tvrdi da je lijek protiv malarije odbijen kao moguće sredstvo protiv COVID-19 samo zbog toga što je on sugerisao. To su preporuke mnogih ljudi, uključujući i ljekare koji su vrlo uspješni, ali mislim da je ovo postalo previše politički. Ja sam ga koristio tokom 14 dana i tu sam, dobro sam. Nijesam imao apsolutno nikakvih problema, nijesam se osjećao drugačije. Mislim da djeluje u ranim fazama bolesti, siguran je. Europska komisija se dogovorila sa američkim proizvođačem Giladom o kupovini ograničene zalihe remdesivira lika protiv COVID-19 kako bi se zadovoljile kratkoročne potrebe europskih pacijenata. Remdesivir je jedini lik do sada odobren u Europskoj uniji za upotrebu protiv COVID-19, ali gotovo su sve dostupne zalihe već kupile SAD. Ovo će obezbijediti liječenje otprilike 30.000 pacijenata koji pokazuju jake simptome COVID-19. Ovom nabavkom riješit će se samo trenutne potrebe, a u isto vrijeme komisija već radi na tome da osigura nove doze od oktobra.
Italijanski parlament odobrio je produženje vanrednog stanja do 15. oktobra kako bi se olakšalo donošenje odluka vlade u borbi protiv pandemije koronavirusa. Postojeće vanredno stanje ističe 31. jula, a produženje istog ne znači novi karantin za Italijane, kazao je premijer Giuseppe Conte. Nažalost, pandemija danas još nije kompletno okončana, iako su njeni učinci geografski ograničeni. Zato je produženje vanrednog stanja neizbježno, čak obavezno, utemeljeno na tehničkim razmatranjima. Muslimanski hodočasnici počeli su hađu Sveti grad Meku, koji ove godine suže na mali broj učesnika zbog pandemije COVID-19. Tek nekoliko hiljada ljudi je dobilo odobrenje za hađu, najveće islamsko svetište, u odnosu na uobičajenih 2,5 miliona islamskih vjernika iz cijelog svijeta. Prije samog hodočašća hađije su provele sedmicu u izolaciji u svom domu te još 4 dana u izolaciji u Meki u sklopu strogih mjera koje su nametnule saudijske vlasti kako bi spriječile širenje COVID-19 među hodočasnicima. Ponovo domaće teme. U okviru 3. paketa ekonomskih mjera podrške građanima i privredi za ublažavanje posljedica pandemije koronavirusa koji je vlada usvojila, Investiciono-razvojni fond je formirao set novih kreditnih linija za podršku turizmu saopšteno iz te institucije. Kako se navodi, IRF je ovim posebnim paketom mjera obezbijedio da se smanji negativan uticaj pandemije na ovu primarnu djelatnost i da se kako tako turistički kapaciteti održe i pripreme za sljedeće godine. Još jedna priča prije sporta. Uz muziku u lokalima možete da uživate, ali od nedavno zbog mjera NKT-a ne ide igrate i plešete. Muzičari u razgovoru za Novu M kažu da se u ovom slučaju ne može govoriti o potpunom ugođaju. Šta misle o tome, pitali smo i građane. Priča Irene Radulović. Zbog trenutne situacije sa koronavirusom u našoj državi, ples, igra i muzika više neće biti isti. Nacionalno koordinaciono tijelo početkom sedmice uvelo je nove mjere prema kojima muzičari mogu da nastupaju, ali nema igre i plesa. Crnogorski pjevač Uglješa Radonjić kaže za našu televiziju da se te mjere više tiču nekih laganijih restoranskih svirki nego onima kojima se on bavi. Radonjić se nada da će kada se ponovo dozvoli održavanje svadbi i veselja, mjere se ukinuti. Mislim da te svirke toga tipa koje su laganije i moguće je sprovesti nekako na taj način. Ali već svadbe, klubove i diskoteke, to je vrlo teško da se postigne interakcija s publikom. Teško je nekome zabraniti da ne igra, tako da to je malo diskutabilno kako će to funkcionisati. Zasigurno je da potpuni ugođaj u lokalu više neće biti isti, jer interakciju između pjevača i publike biće teško uspostaviti, mišljenje je Radonjić. Ko ne voli da kad pjeva, da ljudi pjevaju sa njim, da je atmosfera lijepa, da svi igraju oko vas, to je nešto što čini nas posao lakšim. E sada, opet kažem, koliko će to trajati, do kad će trajati te sve mjere, ne znam, ali mislim da ovaj dio posla kojim se ja bavim, ta vrsta svirki, da to sigurno neće puštati dok ne budu spremni i da popuste te mjere. Pitali smo i naše sugrađane kako komentarišu novu mjeru Nacionalnog koordinacionog tijela o zabrani plesa i igre u kafićima. Ja niti plešem, niti igram u lokalima, tako da me to ne interesuje. Za mene je okej. Okay. Mislim da to bez veze. Trebalo bi to, možda da se pleše igra. Samo da se drži distanc. To igranje i okupljanje, tako to nam nije toliko potrebno, tako da nemam ništa protiv toga, iskreno. Neću izlaziti u lokal, pošto nema igranja i plesanja. Moram da pusti da mi neko priđe da ima tu distance, a ne 2 metra. Prema mjerama Nacionalnog koordinacionog tijela možemo da se veselimo, ali ne i da igramo. Tako da zaboravite na to da vas pjesma muzičara može toliko pogoditi da smijete da zaigrate. Crnogorci su počeli u prepoznatljivom maniru odmah da se šale na ovaj račun.
Na redu je sport. Sa nama u studiju kolega Milutin Grgur. Milutine, što ima danas novo u sportu? O fudbalu i danas najviše, Ivana. Nakon zasjedanja izvršnog odbora Fudbalskog saveza Crne Gore potvrđeno je da nova sezona u Telekom prvoj ligi počinje 15. avgusta. Drugoligaši će da startuju 23. za trofej kupa. U buduće će da se takmiče prvoligaši iz prethodne sezone i šest drugoligaških ekipa istog statusa. Do polufinala samo po jedna utakmica. Milorad Peković na vlastiti zahtjev razriješen je dužnosti selektora omladinske reprezentacije. On treba da preuzme Podgoricu. Dragan Radojičić vratio se izvanično na klupu Sutjeske vicešampiona Crne Gore. Nikšićani hoće kontinuitet osvajanja trofeja, a novi stari trener uz Rakojevića jedini im ih je donosio. Popularni 50-godišnji trener vraća se u svoj grad i klub. I Radojičić i navijači pamte njegove igračke dane u Nikšiću, trenerske još više. Bio je dvostruki šampion Crne Gore sa Sutjeskom 2013-14. Prethodno vodio Vojvodinu, Novi Sad, Grbalj i Rudar. Bio je i trener budućnosti OFK Beograda, Proletera i Rada. Biće mi izuzetno teško ponoviti rezultate koje je ostvario moj prethodnik Nikola Raković, moj onako, kako se kaže, fudbalski stariji brat, koji je zaista za ove tri godine postigao fantastične rezultate i to mi je jedan dodatni motiv. Radojičić je naslijedio svog mentora Rakojevića, također osvajača dva trofeja sa Nikšićanima, koji će vjerovatno u buduće biti tehniko, odnosno savjetnik u klubu. Novog trenera dobio je i vaterpolo klub Primorac Sandro Sukno, vodiće ekipu nekadašnjeg prvaka Europe. Nedavno najbolji igrač svijeta, hrvatski trofejni reprezentativac AS Juga, Primorja i Pro Reka. Debitovat će kao trener i to u Primorcu, jednom od simbola vaterpolo sporta. Posrnuli gigant se budi nakon godina agonije. Klub sada vode naši proslavljeni reprezentativci Mlađan Janović i Antonio Petrović. Ubrzo će biti završena rekonstrukcija zatvorenog bazena. Klub će imati i plivačku sekciju. Sukno je posvećeni ovom sportu zbog bolesti srca. Morao je da završi izuzetnu karijeru u 29. godini. Sada mu je 31. U italijanskom fudbalskom šampionatu prošle noći pobjede Intera i Atalante. Novo posrtanje Napolija. Danas preostalih 8 mečeva pretposljednje runde šampionata. Inter je opet odmah do šampiona Juventusa nakon sinoćnjeg trijumfa nad Napolitancima 2-0. D'Ambrosio u prvom i sjajni Argentinac Martinez 14. golom u sezoni u drugom poluvremenu donijeli su 23. slavlje Conteovoj družini u ovom ciklusu. Napoliju je to bio čak 12. poraz i vrlo izgledno da će ostati bez Europe naredne sezone jer imaju bod manje od Milana koji je večeras gost Sampdoriji. I hit sezone Atalanta pobjedila je u Parmi i bod je iza Nero Azura, a tri više ima od Lacija koji čeka otpisanu Brešu. Strijelci za goste bili su Ukrajinac Malinovski i Argentinac Gomez u drugom dijelu meča. Prvi dio je obilježio domaći as Šveđanin Kuluševski, budući Juventusov igrač. Bergamaski su postigli čak 98 golova i samo je Manchester City sa 102 efikasniji ove sezone, a ostaje im je još meč sa Interom u subotu za kraj. Imaće problema u nastavku jer je nakon zapate povrijeđen i Iličić. Večeras u fokusu još Udineze Leće i Torino Roma. U oba slučaja gosti pred imperativom pobjede im donose nadu u opstanak, odnosno putu Ligu Evrope. Još samo dan je do restarta NBA sezone. U Orlandu igraju se posljednji iz serije test mečeva. Prošle noći Dallas bolji od Filadelfije nakon produžetaka 118-115. 103-103 završio je takozvani regularni dio. Maverick se sa 23 poena, 7 skokova i 6 asistencija predvodio Luka Dončić, a Boban Marjanović je za 6 minuta postigao 3 poena i uhvatio 6 lopti. Za Filadelfiju Tobias Harris, 28 poena i 11 skokova. Houston je u velikom šuterskom obračunu deklasirao Boston, 137-112. Poigravao se James Harden, 35 poena, 8 skokova i 6 asistencija. U Celticsima najbolji Carson Edwards sa 19 poena. Gordon se povrijedio i pauzirat će par sedmica. Ozbiljan je to hendikep za Rokice. Oklahoma savladala Portland, 131-120. Najefikasniji u pobjedničkom timu Darius Bazley sa 20 poena, a na drugoj strani istakao se sa 23 poena Anthony Simmons. Mario Hezonja imao je 13 poena, 6 skokova, 3 asistencije i 3 ukradene lopte. Još vijest za kraj. Vujnović napustio fudbalski klub Podgorica i potpisao za Voždovac. A u sportu večeras to je sve.
Sjutra će na Balkanu biti sunčano vrijeme. Najtopliji glavni grad biće Podgorica sa temperaturom do 41 stepen. U Crnoj Gori sunčano i veoma toplo. Na sjeveru ujutro po kotlinama kratkotrajno magla, a u popodnevnim satima slab i umjeren razvoj oblačnosti koji tek ponegdje u planinskim oblastima može usloviti kratkotrajnu kišu ili grmljavinu. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura od 10 do 26, najviša dnevna od 29 do 41 stepen. Temperatura mora kretaće se od 22 stepena u Ulcinju do 24 u Baru. U glavnom gradu Crne Gore sunčano i veoma toplo. Vjetar slab do umjeren, uglavnom sjevernog smjera. Jutarnja temperatura 24, najviša dnevna do 41 stepen. Za kraj podsjećanje na vijesti dana. Još dva pacijenta preminula od koronavirusa, 67 novo zaraženih. Trenutni broj aktivnih slučajeva infekciranim koronavirusom u Crnoj Gori iznosi 2038. Svi koji su se testirali na koronavirus, rezultate testa moći će da provjere putem novog elektronskog servisa, kazao za Novo M direktor Fonda za zdravstveno osiguranje. Do novog momenta kada u institutu budu gotovi nalazi, naš pacijent ima mogućnost da preko ovog servisa ima i uvid rezultat. Crnogorski bezbjednosni sistem odlučno i efikasno odgovara svim prijetnjama, pa i onima usmjerenim ka destrukciji države i institucija, poručio direktor uprave policije. Nikome nećemo dozvoliti da ugrozi vitalne vrijednosti zajedništva svih njenih građana. Broj zaraženih u svijetu skoro 17 miliona, najviše u SAD-u. Trump tvrdi da je lijek protiv malarije odbijen kao moguće sredstvo protiv COVID-19 samo zbog toga što je on sugerisao. To su preporuke mnogih ljudi, uključujući i ljekare. U centralnom dnevniku priča kako muzičari, ali i podgoričani, reaguju na zabranu igre i plesa u lokalima. Ja niti plešem, niti igram u lokalima, tako da me to ne interesuje. Neću izlaziti u lokalu, pošto nema igranja i plesanja. Sjutra sunčano i veoma toplo, čak do 41 stepen. Njihova priča. Babam hayatta olsaydı bana senin davrandığın gibi mi davranırdı? İma srećan početak. Okolnosti su ih razdvojile. Ben de ötekiler gibi, arkadaşlarım gibi yaşamak istiyorum. Ana, benim bir kızım varmış. Revara koja se ne prašta. Siz kimsiniz? Baba. Promijenit će život. Evlat sahibi olmak istediğimi biliyorum. Ne düşnima. Bu fotoğraflar niye kesik, niye yarım şimdi anlıyorum. Sen nereye gidiyorsun? Kızımı görmeye gidiyorum. Ne propustite hit seriju Moja majka. Uskoro na Novoj M. Pratili ste centralni dnevnik. U nastavku ne propustite seriju Mješoviti brak i emisiju Među nama. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.